Pratite dnevnik televizije 3M 9. februara u organizaciji Privredne komore Srbije i Razvojne agencije Srbije. 15 srpskih firmi se predstavlja na Međunarodnom sajmu prehrambenih proizvoda u Rusiji. Za demografsku naknadu majkama sa troje dece u Srbiji, kojih je oko 100.000, mesečno bi iz državne kase trebalo izdvojiti oko 2 milijarde dinara. Za 12 meseci taj iznos bio bi jednak polovini godišnje uštede ostvarene na ime smanjenja poreza i plata u javnom sektoru, odnosno više od 24 milijarde dinara. Predlogom budućeg propisa planirano je da majke imaju pravo na mesečnu naknadu do punoletstva trećeg deteta, a visina sume koja će se isplaćivati iz demografskog fonda zavisit će od mogućnosti budžeta Republike Srbije. Koliko bi ona mogla da iznosi, o tome se još samo razgovara i nije sigurno da li će biti samo simbolična ili će biti neka vrsta plate za majke. O tome će odlučiti demografski fond koji bi trebalo da osnuje vlada Srbije. Trenutno se spekuliše o 20.000 dinara mesečno. Brojke u Srbiji govore da 100.000 majki ima troje dece, 20.000 dinara je moguća demografska naknada, kao što smo rekli, a 20.000 majki sa troje i više dece nemaju ovo pravo. Do 17. februara trebalo bi da se počne sa namirivanjem ovogodišnjeg poreskog nameta na imovinu. Novi iznosi neće biti dostavljeni pre maja, promenit će se i vrednovanje kvadrata. Prvi dokazi o eventualnom poskupljenju razrezanog poreza na imovinu za ovu godinu bio bi skuplja kvadratura nepokretnosti u određenoj opštini. Ove cenovnike sve lokalne samouprave uveliko su već počele da objavljuju. Porez na imovinu za 2016. godinu za nepokretnost obveznika koji ne vodi poslovne knjige za odgovarajuću površinu iste nepokretnosti može biti utvrđen u iznosu koji je do 80% uvećan u odnosu na pripadajuću poresku obavezu tog obveznika za prošlu godinu. Kakva će nas iznenađenja na poreskim rešenjima sačekati do godine, trenutno može samo da se pretpostavi, jer Ministarstvo financija uveliko priprema izmene zakona o porezu na imovinu. S tim uvezuje i to što od 1. januara iduće godine treba da počne primjena i novog zakona o finansiranju lokalne samouprave, kojim se gradovima i opštinama ukida pravo na ubiranje određenih prihoda, što bi trebalo da bude nadomešteno kroz povećanje poreza na imovinu. Tokom javne rasprave o nacrtu tog zakona na mogući problem upozoravao i Fiskalni savet. Savet naime ističe da je neophodno da se precizira način uključivanja ekotakse i firmarine u porez na imovinu pravnih lica kako ne bi došlo do prelivanja tereta na građane. Još jedna domaća tema u organizaciji Nacionalnog udruženja Dece obolele od raka. 15. februara na gradskom trgu na Ubu u 13 sati biće održana humanitarna akcija u okviru koje će se obeležiti dan dece obolele od ove opake bolesti. Simbolično puštanje balona je znak sećanja na decu koja su izgubila bitku i u znak podrške deci koja se bore za život. Dinar i danas nastavio da jača prema evru za 0,1% i zvanični srednji kurs iznosi 122,32 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Sport. Sportisti Tamnave sportski podnose smanjenje budžeta u ovoj oblasti, potvrdio za program televizije 3M direktor ustanove za kulturu i sport Radovan Puletić. Ako vam kažem da je za sport u 2015. bilo opredeljeno 22 miliona, a u ovoj godini samo 9 miliona, onda je jasno da je restrikcija ozbiljna. Međutim, da je urađeno onako kako se moralo i da je urađeno onako kako se moglo, dokaz je to da svi koji participiraju u opštinskom budžetu za sport su podjednako nezadovoljni. To znači da nema, ne nezadovoljni, nego ljudi jednostavno su na isti način suočeni sa problemima koji dolaze. Niko nije stavljen u goru poziciju od nekog drugog. Umanjenje budžeta je, ovo govorimo o sportskim klubovima, bilo linearno u procentu istom, dakle za sve. Ono što je problematika jedinstva, fudbalskog kluba Jedinstvo u 2016. godini,
Kažem, mi smo prošle godine kao fudbalski klub, govorim mi, zato sam ja predsjednik fudbalskog kluba Jedinstvo, mi smo prošle godine dakle imali 9 miliona u okviru tih 22, a ove godine, kažem, 9 miliona za sve sportove i za sve klubove. To znači da će Jedinstvo zajedno sa omladinskom školom imati 3 miliona i 600 na raspolaganju, a to opet znači da će biti velikih problema u funkcionisanju kluba. U toj situaciji ne treba biti puno pametan, naravno da treba naći novac sa strane koji nije budžetski, mi radimo na tome, a mislim da smo dosta toga postigli i kroz razgovore sa igračima koji su sada u Jedinstvu i koji jednostavno razumeju situaciju u kojoj je restrikcija finansijska prisutna, a ona je prisutna i u drugim klubovima, tako da ljudi jednostavno znaju da u ovom momentu u Srbiji zbog racionalizacije, zbog svega onoga što treba učiniti da bismo konačno ušli u neki tok u kom bismo mogli da funkcionišemo, da znamo šta nas čeka sutra. Jednostavno su prihvatili te okolnosti. Ja moram da vam kažem, kao neko ko je razgovarao ispred fudbalskog kluba Jedinstvo sa igračima koji su kadar ovoga trenutka, ja sam bio prilično pesimista, plašići se da će ljudi to gledati drugačije, međutim mogu da kažem, evo, sa pozicije kvalitete igračkog kadra i onoga što ćemo imati kao grupu ljudi sa kojima ćemo se takmičiti u Srpskoj ligi, ja mogu da kažem da evo čak možda imamo i kvalitetniji tim nego jesenas. Nama je otišao Mali Petrašević, koji je student u Beogradu, otišao je Mali Petrović, koji je povređen i koji je student u Novom Sadu, otišao je Mali Rašić u Maču, Rašić koji je ovde odigrao svoju rolu, jednostavno je došao do ovog zasićenja, otišao je Peca Marjanović, naš dugogodišnji kapiten i odličan igrač koji je otišao, jednostavno godine su ga naterale da počne da razmišlja o manjim naporima i tako dalje, pa je otišao u jedan manji klub i tako dalje. Ja pravo da vam kažem, ovo neću da imenujem, ali oslobodili smo se i ponekoga ko nam je smetao. Na drugoj strani doveli smo tri izvanredna pojačanja, to su Beli Jovanović iz Lajkovca, naš momak koji je kao golman verovatno bio pola ekipe Lajkovca u prethodnim godinama. Tu je Bucar Divojević, izvanredan vezni igrač takođe iz Lajkovca i čini mi se isto tako dobar momak. A tu je i Mali Uroš Jovanović, koga smo doveli da kod nas bude do juna, kada prelazi konačno u Grasshoppers. On će sad u februaru ići da potpiše ono što je potrebno da bi postao igrač Grasshoppersa, sa odloženim rokom, dakle do juna meseca. On će kod nas odigrati pola godine, već smo ga videli kako funkcioniše, mali odličan igrač, i mislim da će imati ekipu koja je, imajući u vidu probleme sa kojima smo bili suočeni kada smo je pravili ove zime, daleko bolja nego što smo se nadali. Naročito kada su manji fudbalski klubovi u pitanju, a to se odnosi i na rukometni, i na odbojkaški, i na judo klub, i na košarkaški klub, sad imamo kao mlad klub i ove ragbiste i tako dalje. Interesantno, ali to je pravilnost, to tako valjda i mora. Svaki klub ima jednog zanesenjaka koji je spreman da svoje slobodno vreme i možda neke svoje kredite, neka svoje materijalna sredstva i svoje napore posveti tom klubu, tako da ono što će nedostajati iz budžeta, ti ljudi će nekako uspevati da nadoknade, tako da niti imam najavu, niti očekujem da će bilo koji klub da reaguje, ne znam kako, nekim odustajanjem ili gašenjem kada je u pitanju ova finansijska restrikcija. Beležimo još jednu sportsku najavu povodom aktuelne finansijske situacije u rukometnom klubu UB. Poslovodstvo ovog kluba obratit će se večeras u 18:15 novinarima ovdašnjih medija. Stigli smo do biometeorološke prognoze. Očekivano pogoršanje biometeorološke situacije danas utiče nepovoljno na većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Meteoropate mogu osjećati glavobolju, reumatske bolove kao i bolove u mišićima. Vreme sunčano i toplo za ovo doba godine,
maksimalna dnevna temperatura 19 stepeni Celzijusa. U kasnim večernjim satima meteorolozi najavljuju pojačan vetar, a sutra nešto svežije. Bio je dnevnik televizije 3M 9. februara. Milutin Rafajlović i Milica Marković su se starali o realizaciji ove informativne emisije. Hvala na gledanju.